Rukometaši Vojvodine su po sedmi put osvojili trofej namenjen pobedniku Svesrpskog kupa na kome tradicionalno učestvuju po dva najbolja tima iz Srbije i iz Republike Srpske. Vojvodina je u velikom finalu na turniru odigranom juče u Lazarevcu savladala Banja Lučki Borac sa 37-28. Prethodno je deklarisala Pančevački Dinamo sa 41-19. Na turniru je učestvovala i ekipa Leotara.